Dobro veče, moje ime je Jamila Đelić, a u Vjesniku donosimo pregled današnjih dešavanja. Na Kosovu ponovo buknuli neredi. Samo što je napetost na Jarinju i Brnjaku splasnula u Sjevernoj Mitrovici i Zvečanu, gdje živi većinsko srpsko stanovništvo, jutros je ponovo došlo do haosa nakon što se nekoliko stotina kosovskih Srba sukobilo sa specijalnom kosovskom policijom ROSU, dok je kosovska policija provodila akciju suzbijanja krijumčarenja robe. Ono što je trebalo biti akcija protiv organizovanog kriminala moglo bi preći u ozbiljan sukob, nakon što je Vučić dignuo vojsku Srbije i odmah otišao u Rašku kako bi razgovarao sa predstavnicima Srba sa Kosova. Ivica Dačić prijeti međunarodnoj zajednici. Rat ili mir za cijeli region. 90. godine nikad nisu bile tako daleko u prošlosti, a tako duboko utkane u našu sadašnjost i budućnost. Nakon nekoliko mirnih dana u odnosima između Srbije i Kosova, na Kosovu opet drama. Interventne postrojbe kosovske policije u ranim jutarnjim satima na sjeveru Kosova krenule su u akciju koja je usmjerena na borbu protiv krijumčarenja robe. Akcija se provodi u regiji Prištine, Peći, Južne i Sjeverne Mitrovice. Sve policijske radnje provode se u koordinaciji sa nadležnim tužilaštvima i sudovima, a odnose se na provjere i pretrese na različitim lokacijama. Kao rezultat intenzivnih akcija i profesionalnih radnji kosovske policije i carine. Do sada je zapljenjena raznovrsna roba koja služi kao materijalni dokaz. No, nije trebalo dugo da Srbi nastanjeni na sjeveru Kosova redovne policijske aktivnosti shvate kao udar na srpski narod, pa su izašli na ulice gdje se moglo čuti da okupljeni skandiraju Srbija. Nekoliko stotina okupljenih Srba fizički se sukobilo sa kosovskom policijom koja je za rastjerivanje okupljenih koristila šok bombe i suzavce. Na teren je izašla i specijalna kosovska policija ROSU, a nakon završene akcije u sjevernom dijelu Mitrovice, policija se premjestila u susjednu općinu Zvečan, gdje je ponovno došlo do sukoba okupljenih Srba i kosovske policije. Jedan muškarac je upucan i teško ranjen, nekoliko je povrijeđenih. Povrijeđeno je 10 naših sugrađana. Velika većina njih zatražila je prvu pomoć na očnom odjeljenju zbog povrede očiju usled bacanja suzavca, šok bombi. Nažalost, dva naša sugrađana su teško povređena, jedan u predlu grudnog koša. On je trenutno na ispitivanju od udarca koji je zadobio tupom silom s prednje strane grudnog koša, a drugi koji je još teže povređen nalazi se u jedinici intenzivne njege. Njemu smo upravo uradili hiruški zahvat. On je upucan s mučki sleđa, znači gde ima povredu desne lopatice, prelom drugog rebra i metak mu izašao na prednju stranu vrata uz jedno obilno krvarenje. Urađena je hitna hiruška intervencija, metak izvađen, on se trenutno nalazi u jedinici intenzivne nege i za sada je u stabilnom zdravstvenom stanju. Ozlijeđeno je 6 policajaca, od toga 5 Albanaca i 1 Srbin. Dok je u svim drugim regijama policijska operacija prošla bez problema, u Sjevernoj Mitrovici organizirano su se okupile kriminalne grupe, napravile blokade na putevima sa raznim prevoznim sredstvima, koristile plinske boce, šok bombe, vatreno oružje i ručne bombe sa ciljem ometanja i napada na carinu i policajce koji su bili na dužnosti. Do sada je uhapšeno 8 osoba, 6 kosovskih Albanaca, 1 kosovski Bošnjak i 1 kosovski Srbin. Povodom ranjavanja 36-godišnjeg Srećka Sofronijevića oglasio se direktor Srpskog ureda Kancelarije za Kosovo. Šta će biti sljedeći potez ovog ludaka Aljbina Kurtija, jer nemam drugu reč da upotrebim za čoveka koji želi da konfiskuje lekove i koji puca na goloruki srpski narod koji živi i u Kosovskoj Mitrovici i u Zvečanu. Šta je i šta će preduzeti međunarodna zajednica? Šta će preduzeti KFOR, NATO, čija je obaveza da po rezoluciji 1244 kao jedina oružana snaga na prostoru Kosova i Metohije brani srpski narod i osigura mir i bezbednost? Ranjavanjem Srećka Sofronijevića pala je prva kap krvi, to srpske krvi. Stigla je poruka iz vlade Srbije. Pozivam međunarodnu zajednicu, NATO i KFOR da hitno reaguju i zauzdaju premijera Kosova Albina Kurtija. Situacija je više nego dramatična i ovo je posljednji trenutak u kojem je neophodna jasna reakcija kako bi se zaustavila luđačka politika koju provodi Priština. Ovakvo ponašanje je prevršilo svaku mjeru i dovodi nas na rub haosa. Međunarodna zajednica zaista treba da
donese ključnu odluku šta ona u stvari želi na Kosovo i Metohiji. Rat ili mir? Mir ili rat? Jer ovo što se sada dešava nije samo ruganje u lice čitavoj međunarodnoj zajednici, već i predstavlja pokušaj zastrašivanja sa krajnjim ciljem vojnog osvajanja severa Kosova i Metohije, gde žive Srbi, i sa dodatnim ciljem da se oni proteraju sa Kosova i Metohije. Naše crvene linije jesu opstanak Srba na Kosovo i Metohiji, naročito naravno na severu Kosova i Metohije, i nećemo dozvoliti nikakav oružani napad na sever Kosova. I to celoj međunarodnoj zajednici mora da bude jasno. U susret tome, zaista međunarodna zajednica mora da preduzme najoštrije mere da se prekine sa ovim jednostranim potezima koji će zaista ceo region dovesti pred jednu situaciju rat ili mir. Nakon ranjavanja muškarca i nereda koji su se umeđu vremenu smirili, Vučić, ministar odbrane Srbije Stefanović i zapovjednik srpske vojske Mojsilović posjetili su Rašku, gdje su održali sastanak sa predstavnicima Srba na Kosovu. Srpski ministar u prištinskoj vladi Goran Rakić uporedio je akciju kosovskih specijalaca sa Kristalnom noći. U prevodu, kosovsku policiju je uporedio sa nacistima. Sljedeći put, ukoliko se ovako nešto desi, budite sigurni i uvereni da neće na ovom ostati, branit ćemo se svim sredstvima raspoložiti, ali svim, do kraja. Ne mogu da ih smatram ni za policajce, nego za teroriste. Terorišu ovde narod. Došli su sa nekom idejom da hapse neke kao šverce, ali ja mislim da se sa ovim sa boje municijom nije da ih hapšemo. Nam je dole dosta, mi više to da ponesemo ne možemo. Mi smo pola života proveli u problemima. Ako vi hoćete da nas obranite, da nas zaštitite, mi vas molimo za to, ako ne, mi moramo sami se braniti. Mi smo sa terani do čoška, mi više dalje nema. Da li našu decu i nas treba da počuva iznose u sandice sa naše Kosova i Metohije, da bi vi stali iza nas da nas zaštite? Pozvao sam Majčuka danas i rekao sam nam, zauzdajte ih. Ako niste u stanju da ih zauzdate, zauzdat ćemo ih mi. I ovo danas što su izvodili, prema našim obaveštenim saznanjima, imali su podršku makar jedne države. Makar jedna. I pri tome to nije ni jedna zemlja Evropske unije. I razumem vaš gnev, dočekali smo trenutak da napadaju na plazma keks i na limenke Coca-Cola i Fante dugim cevima. I ovde što smo kod rudara i pronašli smo 65 čavlja, sve su 5.56 NATO kalibar, sve je njihova vojska, pucala vojska, kako gledamo za ovu Rosu. I želja velikih sila, jednog dela velikih sila, zapadnih, ne svih, da se sve destabilizuje, da se sve uruši, da bi oni mogli bolje da upravljaju procesima, jer se samo u tome i na takav način snalaze. I druga stvar, ne zaboravite da njima nije samo cilj nezavisno Kosovo, a to je nedvosmisleno, celovito nezavisno Kosovo. Njima je cilj slabljenje Srbije, Britanija, Amerika, Nemačka, računajte, pre svega. Naravno, dodajte tome slobodno Francusku, Italiju, Kvintu, celo, ali pre svega ove tri zemlje. Neće odustati od punog i nezavisnog Kosova. Danas se plašim da imamo nekoga ko je potpuno iracionalan u Prištini. Ali imamo i neke zlonamerne međunarodne zajednici koji iskreno žele sukobe ovde. Šta god da se desi, kako god da se desi, Srbija i Beograd će biti uz vas. Pred nama je težak period, bit će ogromni pritisci na Republiku Srpsku, tražit će nestanak Republike Srpske pre proleća. Samo govorim da će sve to da pada na pleće Srbije. A sve na svemu tome će da rade najmoćnije zemlje sveta. Mi moramo da budemo neko ko će da ostane za poštovanje sporazuma. Samo budete strpljivi ljudi jer oni neće da ispune sporazum. Ja znam šta vam govorim. Kao što sam znao da ćemo u Bosni i Hercegovini mi da se držimo Dejtona. Ako krenu nasilje,
Vi zaštitite svoj narod, a mi ćemo biti uz vas. U toj borbi u kojoj moramo da štitimo živote naše djece na Kosovu i Metohiji, u kojoj moramo da živimo, u kojoj moramo da štitimo njihov opstanak, ne samo da ćemo da zaštitimo, već vam ja danas kažem po prvi put sa sigurnošću da ćemo u toj borbi da pobedimo. Prema pisanju Informera, Vučić je naredio podizanje borbene gotovosti na teritoriju cijele zemlje. Kako Informer dalje navodi, Vučić daje 24 sata NATO-u, odnosno KFOR-u, da reaguje i zaštiti srpsko stanovništvo na Kosovu. Ukoliko to ne učini, u zaštitu srpskog stanovništva na Kosovu krenut će Vojska Srbije. Oglasili su se Jozef Borelj, Albin Kurti i Ramush Haradinaj. Nasilni incidenti na sjeveru Kosova moraju odmah prestati. Unilateralne i nekoordinirane akcije koje ugrožavaju stabilnost su neprihvatljive. Sva otvorena pitanja moraju se adresirati putem dijaloga kroz europske institucije. U kontaktu smo s Beogradom i Prištinom, ističe Borelj u saopćenju. Premijer Kosova je na svom Facebooku napisao da su u policijskoj akciji prethodile intenzivne istrage i da su zapovjeđene u koordinaciji sa nadležnim državnim tužilaštvima i sudovima, kao i da je tom prilikom zapljenjena roba. Zločini kriminalne grupe neće biti tolerirani i protiv njih će se voditi borba. Borit ćemo se protiv šverca koji ćemo spriječiti. Današnja policijska akcija je završena. Pozivam građane u Sjevernoj Mitrovici da ne nasjedaju na neke medije u Srbiji koji štite kriminal, korupciju i šverc i žele iste politizirati, poručio je Kurti. Ramush Haradina je izrazio sumnju da je akcija policije Kosova protiv šverca možda bila akcija vlade Kosova u okviru kampanje za lokalne izbore. Nitko nema pravo dići ruku na kosovsku policiju. Huligani i banditi moraju biti zatvoreni i država mora biti beskompromisna prema njima. Svako ko napadne kosovsku policiju i naruši javni red mora dobiti kaznu koju zaslužuje. Želim vjerovati da su današnje akcije bile dio redovnog operativnog plana policije u potrazi za kriminalom, ističe Haradinaj. U korist Srba na Kosovu oglasila se i Srpska pravoslavna crkva. U politiku Srbije se ponovno upliće vjera i poziva EUFOR i ELUX na djelovanje. Vjetar koji je ovaj put puhnuo s kosovske strane prema saopćenjima imao je za cilj da spriječi šverc i kriminal na svojoj teritoriji. Dok Srbi nastanjeni na Kosovu, a i oni iz centra Srbije, svaki vjetar koji puhne s kosovske strane smatraju uraganom koji će ugroziti srpsku opstojnost. Ovaj put na noge se digla Vojska Srbije, a hoće li reagovati, ući na teritoriji Kosova i prekršiti Kumanovski sporazum, zavisi od reakcije stranaca. Balkanu ponovno prijete sukobi, a mira još uvijek nema bez uplitanja stranih medijatora. Upravo je stigla vijest da NATO ne vidi problem u akciji kosovske policije. Zvaničnik NATO-a rekao je da kosovska policija sprovodi operaciju sprovođenja zakona na cijelom Kosovu i da je misija KFOR-a pod vodstvom NATO-a u stalnoj komunikaciji sa svim relevantnim institucijama na Kosovu i sa predstavnicima međunarodne zajednice. Navedeno je i da KFOR nastavlja pomagati u primjeni najnovijeg sporazuma o eskalaciji tenzija koji su postigli Beograd i Priština u okviru dijaloga koje je omogućila Evropska unija. Kosovska policija saopštila je da je u ovoj akciji zaplijenjena roba u iznosu od više stotina hiljada eura, koja služi kao materijalni dokaz, te da je uhapšeno 8 osoba. Svjedočenje neprijateljskog svjedoka tužilaštva u aferi respiratori, Hasana Ganibegovića, nastavljeno je danas. Viber grupa Gensek ponovo aktivna. Kako smo sumnjali i pretpostavljali, Ganibegović je potvrdio da je osoba spomenuta u porukama kao Seb, zapravo Sebija Izetbegović. Podsjetit ćemo vas, poruka je glasila: Seb zove, loši respiratori, užas, u ogromnom smo problemu. Ganibegović je nakon isporuke respiratora u pomenutoj Viber grupi pitao je li tačno ovo što Kučuković kaže za ubijanja ljudi. Suma sumarum, svi su znali da su nabavljeni respiratori smeće čak i prije nego što su isporučeni. Svi su znali da respiratori nisu za liječenje teško oboljelih COVID pacijenata, pa čak i da ubijaju ljude. I jesmo u ogromnom problemu. Zbog raznih Seb, Ganibegovića, šefova, Solaka, malinara i svih onih koji na patnji i nesreći svog naroda profitiraju. Iako je ova afera u pojedinim medijima pala u zaborav, Face ne zaboravlja vapaje u pomoć pacijenata koji su u jeku pandemije bili smješteni u posebni respiratorni centar KCUS-a, prikopčani na neispravne respiratore. Većina ih nije preživjela. Nemojte ni vi da zaboravite.
U nastavku pogledajte igru gluhih telefona između tužioca i Hasana Ganibegovića. Ovo je adresa, dakle, Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Vidite da je to dostavljeno na Editu Kalajđić i ured premijera sa adresom kako je na temu u ovom. Prigovor časni sude. Odbrana drugo optuženog. Da li tužitelj može da nam pokaže prilog ovog maila? Jer odbrana tvrdi da ovo nije identična tabela u kojoj je svjedok, koja je svjedoku malo prije pokazana, već da se ovo odnosi na onaj zvanični plan potreba Zavoda za javno zdravstvo. Čekajte, mi sad nismo na tabeli. Tužitelj je prezentirao tabelu i sada je pokazao ovaj mail i rekao, evo, ovim mailom je ta tabela poslata. Ja sam imao namjeru da to svjedok razjasni. Sačekajte malo, braniteljice, evo da vidimo razjasni. Prvo da vidimo da li ste vi imali priliku ikada vidjeti, dakle, prilog ovog maila, jeste li imali priliku vidjeti ovaj mail? Ne mogu se sjetiti. Recite mi, u odnosu na tabelarni prikaz, i vidjeli ste malo prije, u njemu su navedene i količine potrebne opreme i medicinskih sredstava, vi kao direktor ureda, da li imate saznanja, da li su određene količinske vrijednosti izražene u tabelarnom prikazu, korištene u komunikaciji sa licima koja su upućivala ponude za nabavku medicinske opreme i sredstava u uredu premijera Vlade Federacije? Sjećate li se u odnosu na one prikazane potrebe? Vidite, možete postavljati kraća pitanja. Samo malo, molim vas, svjedoče, ako... Ne razumijem, tužioče, pitanje. Vama govorim i nemojte me prekidati. Tužioče, postavljajte kraća pitanja da bi vas svjedok razumio. Tabelarni prikaz koji ste vidjeli malo prije, da li je korišten u bilo kakvim podacima u komunikaciji sa licima koja su slala ponudu u ured premijera Vlade Federacije, mislim na ponude o nabavkama medicinske opreme? Ne, mi poznam. Vlada u to vrijeme, dakle, u aprilu i u martu i aprilu 2020. nije radila u punom kapacitetu. Dobro, što je pitanje? Svjedoče, u nakrsnom ispitivanju mogu postavljati sugestivna pitanja i tvrdnje. Ali znači, moje da pitanje vama, vlada u to vrijeme nije radila u punom kapacitetu, zar ne? Nije. Svi nivoji vlasti su očekivali samo od federalne vlade da nešto urade i svi su htjeli sve. O tome postoje i tragovi u famoznoj grupi Gensek, jer su ljudi sa nižih nivoa vlasti, od načelnika opština do premijera kantona, čak i iz iste političke opcije insistirali da se pomogne. Bilo je situacija da sam se morao javljati na premijerov lični telefon pojedinih načelnica na sarajevske opštine. Dvojica samoprozvanih predstavnika Hrvata i Bošnjaka sastali su se danas kako bi razgovarali o trenutnoj političkoj krizi u našoj zemlji. Za Izetbegovića je susret bio kafa, za Čovića formalni sastanak, ali i kava. Na Dodikovu najnoviju najavu da se RS vraća u okvire Dejtonske Bosne i Hercegovine, Izetbegović smiruje javnost nesuvislim izjavama da je takva odluka neprovodiva, a lopticu odgovornosti prebacuje na međunarodnu zajednicu, OHR i pravosudne institucije. Svoju krivicu ne vidi i ne priznaje. Prvi u Bošnjaka je zapravo zadnji u Bošnjaka. Zadnji bi branio Bosnu, a prvi bi tuđu djecu slao u rovove. Čović je patetično zamolio sve koji vole Bosnu i Hercegovinu da čitaju Ustav, što govori da je Čović baš i ne voli. Za Nikolu Špirića nametanje zakona je Božja kazna. Sve u svemu, ništa u ničemu. Još jedan neuspješan sastanak, još jedan dan utrošen u ništa. Dok SNSD, odnosno Narodna skupština RS, ne promijeni neke odluke, nećemo moći ništa dogovoriti u ovome formatu. Gospodin Špirić ne želi da ide mimo odluka Narodne skupštine. I ulazimo u jednu situaciju koju nismo trebali ući da je bilo pameti. Ja mislim da već 15 godina postupno se ide u tome pogrešnom smjeru od strane SNSD-a. Sve će to biti oboreno ili odlukama OHR-a ili odlukama Ustavnog suda. Ovo je do sad najdirektniji udar na Dejtonski mirovni sporazum. Ne možete vi udariti na mirovni sporazum, a da ne udarite na sami mir. Jel? Pa ja sam spreman jedan na jedan se sresti sa gospodinom Dodikom, da vidim da li se zaista radi o nekim pogrešnim predstavama, možda ima zaista prostora, možda još uvijek se daju stvari zaustaviti. Gospodin Špirić insistira na razgovoru i kroz razgovor danas s njim, dakle na komunikaciju.
traži da se sjeda, da se razgovara. Ja nemam ništa protiv, samo nisam za taj format, samo Čović, Dodik i ja. Dakle, ili teta tec, sastanak sa Dodikom, ili širi sastanci delegacija. Gospodin Čović mi je danas ponovio da oni više nisu spremni na brisanje tog prefiksa i on smatra da se to i ne treba zvati prefiksom. Ne možete pregovarati o Ustavu, o Dejtonskom mirovnom sporazumu, o poziciji OHR-a, o vraćanju na neki izvorni Dejton. Ja o tome neću da pregovaram, ni pod koji cijel. I ono što mi je drago jeste da prevladava, da je stav da razgovori u Bosni i Hercegovini unutar nje nemaju alternativu. Ja dugo govorim o tome i drago mi je da je stav da se o svim otvornim pitanjima u Bosni i Hercegovini razgovara bez posrednika. Duže vrijeme iz Narodne skupštine Republike Srpske, iz Republike Srpske stižu zahtjevi za razgovor i naravno bila je to igra gluvih telefona kao da to ljudi nisu ozbiljno shvatali. Ne postoje stvari o kojima se politički ne može razgovarati. Pa ako nema razgovora, nema ni dogovora. Bosna i Hercegovina nakon 25 godina od Dejtona je u situaciji da visoki predstavnici nameću zakone. Kahva bila je uspješna što se tiče toga, ali sve drugo bojim se bilo na razini da smo se razumjeli i da trebamo sjediti, razgovarati i pokušati kroz razgovore nas unutar Bosne i Hercegovine tražiti rješenja za trenutnu aktualnu političku situaciju i naravno za sve ono što smo preuzeli kao obaveze kroz različite sporazume, primarno mislim na izborni zakon, na određene reforme ka Evropskoj uniji, što prije pokušati realizirati. I zaključak je vrlo jasan da nam je ostalo vrlo malo vremena, to je mjesec, dva dana, faktički do kraja godine, a da nikad nismo u goroj političkoj situaciji bili, većoj krizi od Daytona do danas. Ne bi uopće komentirao šta je kazao kolega Izetbegović i bilo koji drugi kolega. Zakoni se donose u parlamentu, sad imamo nametnuto rješenje i točka je na to. Sve dalje može biti samo dogovor, sve drugo može biti samo dogovor svih onih koji danas u parlamentu donose odluke, bilo ona parlamentarna većina ili opozicija, a sve danas nekakve naznake šta bi ko volio, ne volio, mislim da je suvišno komentirati. HDZ ili ja, kao ja predstavljam, imam svoju poziciju u tom svemu, da nam treba Evropska Bosna i Hercegovina, funkcionalna država, a u kojoj će tri konstitutivna naroda biti do kraja ustavno, ravnopravna i predstavljena legitimnim predstavnicima. A ja sam davno rekao da nam niko više ne može birati predstavnike ni u Dom naroda, tamo gdje je klub Hrvata, ni u predsjedništvo, tamo gdje se bira hrvatski član predsjedništva. I to je pozicija oko koje ćemo se mi morati naći u narednih mjesec dana. Ali Ustav je Ustav dok se ne promijeni, a čini se da ćemo ga teško promijeniti. Etnički predznak može se brisati, ali etnički predznak nije etnička odrednica. To nije Hrvat, hrvatski, Bošnjak, bošnjački, Srbin, srpski, jer to neko miješa. Znači, ja ne vidim predznake etničke u Ustavu. Nijedan predstavnik hrvatskog naroda nikad neće prihvatiti da se konstitutivni narod izbrišu iz Ustava Bosne i Hercegovine, jer to je temelj Bosne i Hercegovine. Pripadnici MUP-a kantona Sarajevo u saradnji sa Upravom za organizovani i teški kriminal MUP-a RS-a proveli su akciju Kontakt, u sklopu koje je uhapšena 31 osoba, uključujući i 6 policajaca MUP-a kantona Sarajevo. Privedeni su osumnjičeni za fingiranje saobraćajnih nesreća, odnosno prevare osiguravajućih kuća u cilju naplate štete. Nezvanično, krivično djelo su prijavile osiguravajuće kuće koje su pretrpjele finansijske gubitke zbog prevara osumnjičenih. I nije ovo prva fingirana saobraćajna nesreća. Javna tajna postala akcija MUP-a kantona Sarajevo i Uprave za organizovani i teški kriminalitet MUP-a RS pod nazivom Kontakt. U sklopu akcije pretreseno 38 lokacija te privedena 31 osoba, među kojima je 6 policajaca MUP-a kantona Sarajevo. Od ranih jutarnjih sati po prethodno pribavljenim naredbama Općinskog suda u Sarajevu vrše se pretresi na ukupno 38 lokacija i to 29 na području kantona Sarajevo i preostalih 9 na području istočnog Sarajeva i Trebinja. Akcija Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo provodi se u saradnji sa kolegama iz Uprave za organizovanje teških kriminala MUP-a RS-a, te još jedno potvrđuje opredjeljenost Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo za beskompromisnu borbu protiv svih vidova kriminala i korupcije, naročito u vlastitim redovima, što je potvrda naše opredjeljenosti provedbe svih aktivnosti koje za cilj imaju nultu stopu tolerancije na svaki oblik protivzakonitog ponašanja policijskih službenika. Do ovog momenta u službene prostorije je privedeno ukupno 31 lice, od čega je 6 policijskih službenika Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo. Policijski službenici Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo pod direktnim nadzorom postupajući tužilaca kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo
provode akciju kodnog naziva Kontakt, koja je rezultat višemjesečne istrage i intenzivnog rada na rasvjetljavanju i dokumentovanju više krivičnih dijela, za koja su se osumnjičeni članovi udružili radi vršenja istih. Dakle, osobe koje su lišene slobode u akciji kodnog naziva Kontakt, sumnjiče se da su se udružile u grupu koja je u proteklom periodu fingirala saobraćajne nezgode, te štete od osiguravajućih društava, pri čemu su imali pomoć i od nekoliko policijskih službenika MUP-a kantona Sarajevo. Također, neki od tih policijskih službenika se sumnjiče i da su za vrijeme trajanja posebnih radnji pored navedenog uzimali i mitu za saobraćajne prekršaje na području kantona Sarajevo. Nad privedenim osobama se provodi kriminalistička obrada, te se pod nadzorom tužilaštva kantona Sarajevo poduzimaju dalje aktivnosti na rasvjetljavanju, dokumentovanju izvršenih krivičnih djela, kao i prikupljanju materijalnih dokaza. Srbijansko tužilaštvo za ratne zločine podiglo je optužnicu protiv Edina Vranja nakon više od mjesec dana. U borbi za pravdu, jedan Čača i jedan Babo su neumorni. Čaču je sistem otjerao, ali Čača se vraća u Bosnu i Hercegovinu na Megdan onima što su mu ubili dijete. Vijesti u nastavku. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije podiglo optužnicu protiv Edina Vranja. Tužilaštvo za ratne zločine će podnijeti prijedlog za ustupanje krivičnog gonjenja u navedenom predmetu organima Bosne i Hercegovine, navode u saopćenju. U Beogradu za 15. oktobar zakazan sastanak Gordane Tadić i tužiteljice za ratne zločine Srbije kako bi razgovarale o predmetima Mujanović, Osmanović, Vranj i drugi i kako bi Srbija te predmete ustupila Bosni i Hercegovini. Džaferović i Komšić u Malmeu učestvuju u Međunarodnom forumu o holokaustu. Džaferović poručio da je obaveza Bosne i Hercegovine da sačuva istinu o holokaustu. Članovi predsjedništva sastali se i sa predsjednikom Latvije te razmijenili mišljenja o agresivnom političkom utjecaju Rusije na Zapadnom Balkanu. Dragan Čović i predsjednik Romskog informativnog centra Dervo Sejdić razgovarali o izmjenama izbornog zakona. Čović saglasan da se anomalije preglasavanja, nametanja i diskriminacija konačno moraju ukloniti iz izbornog sistema. Milan Radović kazao kako Dodik ne brani RS, već uspostavlja totalitarni režim u svim sferama života. SNSD želi da kontroliše izbor sudija i tužilaca kako bi se kontrolisali sudski procesi, ali i eventualne istrage o pojedinim zloupotrebama, kazao Radović. Vojin Mijatović poručio zamjeniku predsjedavajućeg predstavničkog doma Nebojši Radmanoviću da iskoristi svoj utjecaj unutar SNSD-a kako bi zastupnici odbranili samoubilačke prijedloge Milorada Dodika. Branislav Borenović razgovarao sa šefom regionalne kancelarije delegacije Evropske unije u Banjoj Luci, te tom prilikom istakao da dio međunarodne zajednice snosi odgovornost za krizu u Bosni i Hercegovini. Mirko Šarović kazao da su izbori u Prijedoru historijska prilika da opozicija zada konačan udarac SNSD-u, te da ukoliko pobjede u Prijedoru, pobjedit će i na izborima 2022. Davor Dragičević potvrdio da se do kraja oktobra definitivno vraća u Bosnu i Hercegovinu, te pozvao Lukača da ga uhapsi. Razlog povratka je nemogućnost dobijanja političkog azila u Austriji. Igor Stojanović na Facebooku objavio da SDP neće podržati Denisa Zvizdića, niti bilo kojeg drugog bivšeg člana SDA u kandidaturi za predsjedništvo. Nizozemski sudija Kees van der Weide komentarisao nedavnu oslobađajuću presudu Ranku Debevcu, kazavši da je put do Brisela dug ako se nosioci funkcija ovako izvlače. MMF u polugodišnjem izvještaju smanjio procjene ekonomskog rasta Bosne i Hercegovine u ovoj godini na 2,8%. Ranija procjena MMF-a bila je 3,5% ekonomskog rasta. Novi austrijski šef diplomatije Mihail Linhart krajem sedmice stiže u Sarajevo na sastanak sa Biserom Turković. Ovo je prva službena posjeta otkako je Linhart preuzeo funkciju. Ministar zdravstva kantona Sarajevo Haris Vranić zbog srčanih problema primljen u bolnicu.
Novi ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji biće Christopher Hill, jedan od članova pregovaračkog tima Richarda Holbruka za Bosnu i Hercegovinu, dobar poznavalac regiona i blizak prijatelj i saradnik Joea Bidena. Srbijanski mediji objavili audio snimak iz 2019. na kojem patrijarh Porfirije u razgovoru sa studentima Bogoslovskog fakulteta govori da je svaki drugi mafijaš u Srbiji dobio orden Srpske pravoslavne crkve. Na zagrebačkom aerodromu uhvaćena Brazilka koja je progutala 76 kapsula napunjenih kokainom. Nakon ukazane ljekarske pomoći žena odvedena u pritvor. Talibani upozorili Sjedinjene Američke Države i Evropsku uniju da će stalni pritisci i sankcije narušiti sigurnost u Afganistanu i izazvati talas ekonomskih izbjeglica. Avion sa 160 afganistanskih izbjeglica iz Pakistana sletio u Španiju. Dan ranije u Španiju avionom stigle 84 izbjeglice iz Afganistana. Kina predstavila novu bespilotnu letjelicu koja može nositi bombe i mamce za neprijateljske brodove. U Bosni i Hercegovini nakon testiranja 2427 osoba, koronavirus potvrđen kod 523 pacijenta, preminulo 37 osoba. U Srbiji registrovano 6699 novih slučajeva zaraze, preminula 51 osoba. Hrvatska zabilježila 27 preminulih, koronavirus potvrđen kod 2022 pacijenta. U Crnoj Gori 341 novi slučaj zaraze, preminulo 5 osoba. Kina planira testirati oko 200.000 uzoraka krvi u Wuhanu kako bi utvrdili porijeklo koronavirusa. Direktor Svjetske zdravstvene organizacije poručio da je vakcinacija trećom dozom nemoralna, sve dok se vakcinacija širom Afrike i dalje odvija sporo. Toliko od informativne redakcije Fejsa za večeras. Sutra ne propustite novo izdanje emisija Bosanski vjesnik i Tabirimo vilajet sa Amrom Halilović. Do tada, ostanite uz naš program, a sve propuštene i najnovije vijesti pronađite na našem web portalu face.ba. Na našem YouTube kanalu Face HDTV pogledajte sve emisije koje ste propustili ili želite ponovo pogledati, a prisutni smo i na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji, doviđenje. Thank you.